Predstava Luda kuća po riječima kritičara, ali i gledalaca Urnebesna komedija bit će odigrana u subotu 28. septembra u amfiteatru Kulturnog centra Altanda Visoko sa početkom u 19:30. Karte su već u prodaji po cijeni od 8 konvertibilnih maraka i mogu se kupiti u Kulturnom centru Altanda Visoko svaki radni dan od 8 do 18 i subotom od 8 do 16 sati. Ovo je predstava o kojoj ne treba pisati i govoriti, nego je treba pogledati. Zašto? Zato što oslikava svu tragikomediju našeg društva i države. Kako da penzioner pregura do penzije? Kako da demobilisani borac poslije 20 godina biroa nađe zaposlenje? Na sva ova pitanja ćete naći odgovore u ovoj urnebesnoj komediji koja scenama iz svakodnevnog života običnih ljudi kroz duhovite i lucidne nastupe i komične situacije svojih protagonista obiluje originalnim bosanskim humorom. Ako ste tužni, razočarani, ljuti, prazni, bolesni, bez nade, dođite na terapiju Lude kuće, jer smijeh je lijek. Tekst potpisuje Edin Drljević, a režiju Saša Petrović. U predstavi igraju Armin Omerović, Aida Bukva, Edin Drljević, Senka Oruč, Mirsad Imamović i Mithat Slatina. Scenografiju potpisuje Irfan Hozo. Za kostime je zadužen teatar komedije Rajvosa, za dizajn plakata Nina Hadžić i Admir Halilović, a za tehničku realizaciju zadužen je Slađan Vujić. Predstava Luda kuća, subota, 28. septembar u amfiteatru Kulturnog centra Altanda Visoko sa početkom u 19:30. Uživajte u pravom bosanskom humoru.